Gospodin Čupić imao korektnu diskusiju, a posebno je zabrinjavajuće uticaj politike koja je pravo prokletstvo i pošast na našim prostorima, posebno na prosvetu. I stanje u prosveti i obrazovanju je, mogu slobodno reći, alarmantno i zabrinjavajuće. To govori nevjerojatne izmjene koje smo imali zakona u kome su profesori i nastavnici i učitelji izgubili svaki autoritet. U osnovnim školama ne možete izbaciti učenika sa časa i ne možete ga, malte ne, on je zaštićen kao beli medvjed i može nekažnjeno da radi šta hoće. Te izmjene zakona i ta prevelika sloboda koja je data učenicima, koji nažalost često se ponašaju kao da su pušteni sa lanca, dovela je do prave anarhije. Vi niste svjesni kakvi profesori u osnovnim školama imaju problema u radu sa učenicima koji su često dolaze iz nekih, od nekih moćnika ili da ne govorimo tako dalje, bezbjednost interesantnih lica i koji pravi su nasilnici. Lupe, vidim lice nedavno zabrinjavajuće scene. Bacaju u Vlasenice, čini mi se da je bilo, bacaju u stolice i ovo. Ja sam bio profesor u osnovnoj školi sa obarom na godinu. Ne zato što je loše učio, već kao vaspitnu mjeru. Ne glumi mangu pa gdje hoće. Ako pustimo djecu u osnovnoj školi da se pretvaraju male kriminalce, da vrše vršnjačko nasilje, a vidjeli se šta je bilo na Vesinju, pa to će biti haos. Kako je to, gdje su ovdje u ovom izmjenama zakona da ne mogu biti sankcionisani učenici osnovnih škola? Treba profesor da ih socijalizuje. Kad im date prste, onda odnosiše ruku. Ko vam radi u bibliotekama? Bibliotekari ne mogu nigdje raditi drugo nego u biblioteci. A svak drugi može da konkuriše profesori, ne znam, istorije, književnosti, svega drugog jezika mogu raditi u biblioteci. Svaki konkurs u školi je namješten. Od čistarca do profesora. Dovodite ljude da predaju iz Brčkog i iz Širokog Brijega s nekim sumnjivim diplomama. Vidjeli ste šta sa gorinoj djevojci, završio samo rečenicu, sa onom djevojkom iz Bijeljne koja je završila saobraćajni fakultet sa 9 u Novom Sadu i ostali ste bez posla. Da bi došao neko sa sumnjivom diplomom. Hvala.